Predstavnici Vaterpolo Saveza Srbije kampanju promovisanja ovog sporta nedavno su počeli u Vrnjačkoj Banji. Jedan od ciljeva kampanje je i da podstaknu lokalne samouprave da više ulažu u vaterpolo kako bi bili stvoreni bolji uslovi za treninge i takmičenja. Banja će te uslove ispuniti završetkom Nacionalnog vaterpolo centra, odnosno pokrivanjem 2 od 3 bazena u krugu autoprevoza, obećao je predsjednik opštine rukovodstvu Vaterpolo Saveza Srbije prilikom obilaska bazena. Ono što mogu reći i za javnost, a ono što je njima prezentovano, jeste da je završen projekat druge faze pokrivanja ovog dela objekta, pre svega ovog malog bazena koji je za decu, za obuku dece neplivača, i ovog prvog bazena do ovog malog koji treba da budu predmet pokrivanja. Naravno, projekat pored pokrivanja podrazumeva kompletne instalacije, pre svega klimatizaciju, podno grejanje, dogrevanje vode. Na ovom prostoru sa moje leve strane su buduće stočionice koje su po standardima nekoliko njih, prostor za preskonferencije, za novinare, za održavanje sastanaka i iznad ide bina. Naravno, pored toga ide kompletno parterno uređenje ovog objekta. Banja je dobila bazene posle evropskog prvenstva u vaterpolu, održanog u Beogradu 2016. Finansijsku pomoć lokalnoj samoupravi za završetak vaterpolo centra obećao je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić tokom posete Vrnjačkoj Banji sredinom jula. Sada sledi raspisivanje javnog poziva za realizaciju druge faze radova koji bi trebalo da budu završeni do leta 2019. i tako bili na raspolaganju najtrofejnijim srpskim sportistima za pripreme. Ono što je opšte utisak njihov je da je ovo jedan ozbiljan centar koji će biti veliki dar pre svega Vaterpolo Savezu Srbije, koji će biti veliki trenerski centar i za reprezentacije i za prvu staciju i za mlađe kategorije, ali i ono što je bitno, velika baza vodenih sportova, pre svega u takmičenju u brzom plivanju, koje će biti na ovom bazenu, koje će vrlo brzo dobiti trake, skakaonice, sve ono što je potrebno za održavanje takvih sportova. Čak je u jednom momentu pomenuto da će, ukoliko se završi u određenom roku, oni kandidovati ovaj objekat za održavanje evropskog prvenstva u plivanju, koje po svim aspektima ovde može da se održi. Predstavnike Vaterpolo Saveza Srbije, među kojima je bio i predsjednik Saveza, bivši vaterpolista Viktor Jelenić, koliko bazeni, zanimala je i sadašnja situacija u plivačkom vaterpolo klubu Goč, članu 1. B lige, koji je, zahvaljujući pomoći opštine i vrnjačkih privrednika, prevazišao finansijske probleme iz 2014. Lokalna samouprava spremna je da ih dalje pomaže svojim vaterpolistima, kaže Đurović. Mi smo prezentovali plan i program našeg vaterpolo kluba, koliko lokalna samouprava učestvuje sa sredstvima u održavanju kluba, kolika je podrška lokalne privrede, i ono što je opšti zaključak jeste da naš vaterpolo klub Goč dobija sredstva koja planira svojim finansijskim planom na osnovu godišnjeg plana programa, gde mi kao lokalna samouprava odvajamo deo sredstava, a ostatak dopunjujemo kroz učešće lokalne privrede, pre svega ona koja je u organima upravljanja samog kluba, ali i oni koji su neposredno obožavaoci i podržavaoci vaterpolo kluba Goč. Vrnjački vaterpolisti sada treniraju u hotelu Breza, gde zakup bazena na 2 sata košta 10.500, zbog čega mogu da treniraju 3 umesto 5 puta nedeljno. U Vaterpolo Savezu Srbije spremni su da iskoriste svoj uticaj da ti uslovi budu povoljniji. Očekujemo neki razgovor na višim nivoima da firma Breza, Vojna ustanova Tara, da malo više na društvenoj odgovornosti i omogući, uz poštovanje njihovog poslovanja, da ovaj vaterpolo klub može da koristi više termina za svoje pripreme. Ono što je također konstatovano jeste da je ova lokalna samouprava i novo rukovodstvo upravnog odbora vaterpolo kluba vratilo dug koji je bio u prethodnom periodu, koji je bio oko 3-4 miliona dinara, pre svega za korišćenje termina bazena i drugih usluga, obaveze prema igračima, prema ugostiteljskim objektima. Skoro 3,6 miliona dinara je vraćeno uz podršku lokalne samouprave i privrednika, čime je stvorene uslove da klub bude u pozitivi, da može nesmetano da funkcioniše i da niže rezultate kao što je sada bilo, s obzirom da su od prošle godine već u ovoj godini ušli u prvu B ligu.
Plivački vaterpolo klub Goč postoji 56 godina. Pod svojim okriljem ima i škole vaterpola i plivanja. U bivšoj Jugoslaviji vaterpolisti Goča bili su ravnopravni protivnik ekipama Beogradskog Partizana, Zagrebačke Mladosti ili Dubrovačkog Juga, a njegovi plivači najviše trofeja su osvojili od osnivanja 1962. do 1991. godine. Goč je i klub iz kojeg su potekli neki od najboljih jugoslovenskih reprezentativaca, među kojima i sadašnji trener vrnjačkih vaterpolista Igor Gočanin.